Zakonom o posebnim načinima izmirenja poreznog duga u Republici Srpskoj navidjelo su izašli nagomilani dugovi pojedinih kompanija po osnovu poreza kome dug može biti oprošten zakonom nije definirano. Poznato je tek da je dug oprošten svi slijon industriji. Vladačka struktura tvrdi da će se ovim zakonom pomoći privredi, a opozicija kaže da se tim zakonom u Republici Srpskoj legaliziralo neplaćanje poreza. Prema službenim podacima, ukupni dugovi za porez u RS-u iznose oko 840 milijuna maraka. Najveći porezni dužnici u RS-u su poduzeća Novotex iz Trebinja, Darko produkt iz Laktaša, Birač iz Vornika, Famos, Sava iz Bijeljine, Šume RS-a. Ipak najviše pažnje izazvao je koncern on Takovo. Predsjednik RS-a Milora Dodik, ordenom zastave Republike Srpske sa srebrnim bjencem, nedavno je odlikovao vlasnika ovo koncerna Rodoljuba Draškovića. Nakon toga Dodik mu je oprostio i porezni dugo doko oko 20 milijuna maraka. To je predviđeno zakonom o posebnim načinima izmirenja poreznog duga RS-a, zakonom za koji vladajuća struktura tvrdi da pomaže privredi. Razlog za donošenje ovog zakona je da se pomogne privredi da svi subjekti koji mogu nastaviti živjeti ne budu blokirani no nije precizirano koji su to subjekti. Opozicija tvrdi da je riječ o Dodikovim prijateljima, te da se ovim zakonom šalje poruka da poreze ne treba nikako plaćati. Po novim zakonskim odredbama porezni dug se može pretvoriti u vlasnički udio u gospodarskom društvu. To praktično znači da vlada Eresa postaje suvlasnik poduzeća kom je oprošten dug. Zakon je nedorečen i u dijelu koji se odnosi na ponovnu prodaju dionica čiji je vlasnik vlada. Nije isključena ni mogućnost da primjerice vlada oprosti dug u iznosu od 20 milijuna maraka, postane suvlasnik dionica vrijednih kao i oprošteni dug, a nakon nekoliko mjeseci svoje dionice proda na burzi i to vlasniku kom je dug oprošten za nekoliko stotina tisuća maraka. Tvrtka koja je dužnik pokreće postupak, a konačnu odluku čiji će zahtjevu usvojiti donosi vlada RS-a, odnosno vlada jednostavno može izabrati firme koje će spasiti i one koje će uništiti. Pod pojmom porezni dug su svi oblici dugovanja poduzeća sa neplaćene doprinose, poreze, takse, naknade. Pojedina poduzeća već su sjeti kako kažu u opoziciji blagodeti poreskog oprosta a sve na teret građana Eresa.